Ovo je druga faza investicionog održavanja puteva na teritoriji grada Valjeva. Ove godine urađena je prva faza u vrednosti od 40 miliona dinara, a vrednost druge faze iznosi 20 miliona dinara. Put Baščara Birtija je važan put koji spaja magistralni put M4 i put R270, tačnije rečeno spaja put Valjevo-Dupljaj-Ub. Dužina puta je 1000 metara, urađen je novi kolovozni zastor, širine 4 metra i urađeno je nekoliko propusta dužine oko 40 metara. Izvođač radova je preduzeće Autotransport. Na osnovu raspisane javne nabavke koja je urađena, prioriteti su put u mesnoj zajednici Divci, Rabrovica, put M4, put u mesnoj zajednici Lelić i put u mesnoj zajednici Jablanica. Ali, naravno, sve je to stvar dogovora sa predstavnicima mesnih zajednica. Za sada do kraja godine biće urađeno ukupno 5 km puteva. Postoji mogućnost da posle usvajanja rebalansa budžeta bude odobreno još finansijskih sredstava, to jest 5 miliona dinara, što bi značilo još 1 km puta i ukupno bi iznosilo 6 km puteva da bude urađeno do kraja godine. Ovo je izjavio vršilac dužnosti direktora Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva, Zoran Trifunović, u obraćanju novinarima prilikom obilaska otvaranja puta Baščara Birtija.